U ovom trenutku je u toku javni poziv, tj. Javni konkurs za privredne subjekte koji će učestvovati u realizaciji ovog projekta. Javni konkurs je raspisan do 23. jula. Nakon završetka ovog konkursa treba da se obrade prijave i da se formiraju rang liste privrednih subjekata po svakoj od predloženih mera. Privredni subjekti koji se nalaze na tim rang listama bit će jedini mogući potencijalni partneri našim građanima i oni će prilikom podnošenja znači, svojih prijava odabrati nekog od privatnih partnera, s njim izvršiti dogovor i od njega uzeti predmer i predračun koji će biti sastavni deo tih prijava, a te prijave će biti u okviru sledećeg konkursa koji će biti raspisan za građanstvo, koji bi po nekoj dinamici koju možemo sada da prilike procenimo, bi bio raspisan negde početkom augusta, 5. i 6. da nije zakonno da ovom trenutku licitiramo jer zavisi pre svega od rezultata završetka ovog konkursa koji je sada u toku.